Univerzitetski sport u Srbiji ima dugu i bogatu tradiciju. Univerzitetski savez za fizičku kulturu Jugoslavije osnovan je 8.5.1953. godine sa ciljem da organizuje i obezbedi uslove za bavljanje sportom studenata kao najvažnijeg dela van nastavnog života. Predstavnici Saveza su od osnivanja učestvovali na preko 1000 međunarodnih takmičenja na kojima su osvojili preko 500 medalja, od čega je na letnjim univerzijadama osvojeno 114 medalja, 31 zlatna, 46 srebrnih i 37 bronzanih, dok je na zimskim univerzijadama osvojeno 26 medalja, 6 zlatnih, 9 srebrnih, 11 bronzanih. Naš sagovornik je profesor Siniša Jasnić, predsednik Univerzitetskog sportskog saveza Srbije. Povod za naš razgovor je mogućnost da Beograd bude domaćin Evropskih univerzitetskih igara 2020. Profesor Siniša Jasnić je nedavno sa delegacijom iz Srbije prisustvovao seminaru EUSAE posvećenom organizaciji Evropskih studentskih igara 2020. godine. Pored domaćina, u glavnom gradu Slovenije bili su predstavnici gradova i univerzitetskih saveza zemalja koji su zainteresovani za organizaciju igara. Pitali smo profesora Jasnića u kojoj meri je optimista po pitanju šansi koje naša prestonica ima u ovoj trci. Mi smo mišljeni da Beograd ima realne šanse da bude domaćin prvih ovih evropskih igara. Pre jedno deseta godina kad smo radili na projektu kandidature Beograda za univerzijadu 2009. godine, niko nije verovao da Beograd može biti domaćin tog takmičenja. Evo sad, koliko to dođe 2009. da posle 11 godina mi pokušavamo da dobijemo organizaciju još jednog evropskog šampionata, odnosno velikih evropskih univerzitetskih igara, gdje je razlika u tome što učestvuju univerziteti Evrope. Po zadnjim pokazateljima, na zadnjim evropskim igrama, univerzitetskim je učestvovalo oko 400 univerziteta. Što samo po sebi, imajući u vidu tu akademsku zajednicu koja je najprogresivnija u našem društvu, je sama po sebi jedan veliki benefit za domaćinstvo. Drugo, veliki broj ljudi će biti u Beogradu, mi računamo između 4-5 hiljada, pri čemu će oni biti u Beogradu u proseku od 7 do 10 dana, zavisno od sporta, kad je na programu, da li je ekipni, da li je pojedinačni. Tako da mi smo u jednoj delegaciji gdje je bio i gospodin Uruzeković, pomoćnik ministra, sekretar gospodin Čučković i ja, imali prilike da na seminaru u Ljubljani saslušamo šta je to što Evropska kuća traži od nas, da se uvjerimo u neke tehničke zahvate i zahteve od strane Evropske univerzitetske sportske asocijacije, a ujedno da sa kolegama koji imaju interes za organizaciju šampionata, znači Tampere iz Finske i Ljubljane, vidimo koje su to naše prednosti, koje su neke naše slabosti u organizaciji. Tako da posle svega viđenoga i onoga što smo mi tamo imali prilike da čujemo i razmenimo iskustva sa našim kolegama, mislimo da Beograd ima realne šanse. Ono što je možda u ovom momentu prednost Tampere, to je zato što on pokušava drugi ili treći put da bude domaćin. Beograd je prvi put, ali u svakom ostalom smislu, da kažemo sportskom, da kažemo akademskom, infrastrukturnom, tranzitnom, saobraćajnom, mislim da Beograd ima mnogo bolje šanse, jer grad Beograd je izvanredno povezan sa svim većim gradovima u Evropi. Do Tampera nije baš tako jednostavno doći, iako mi podržavamo i finansijsku snagu njihove države, razumijemo to sve, ali i članstvo u Evropskoj uniji. Međutim, nikada, barem do sada, to nije bilo nešto što je bilo presudno u odlučivanju. Drugo, vjerujem da ljudi koji glasaju u izvršnom odboru Evropske federacije dobro znaju onoliko koliko Beograd može da uradi. Mnogi od njih su više puta bili u Beogradu, bili su i na univerzijadi, imamo neke svoje lične odnose, prijateljstva. Tako da smatram da postoje realne šanse da Beograd bude domaćin ovih igara. Duga je lista aktivnosti koje realizuje Savez od organizacije evropskih i svetskih univerzitetskih takmičenja do promocije univerzitetskog sporta. Ipak, uz dobru organizaciju i jasne ciljeve, sve je moguće. Elementarna stvar je da mi studenta pokušamo ubijediti, pozvati da se bavi sportom tokom studija. I moram da kažem da je veliko zadovoljstvo što je u strategiji nacionalnoj koje sprovodi Ministarstvo omladine i sporta je to prepoznato, pa to olakšava
Međutim, kroz sredstva informisanja, pa i ova vaša emisija, zatim neke druge aktivnosti od seminara, od naših takmičenja koja organizujemo na najmanjim nivoima, to nama pomaže. A drugo, za nas je vrlo drago i prijatno saznanje da studenti sve više i više iskazuju interesa da učestvuju na manifestacijama, nevezano samo kroz naš savez, nego i kroz druge manifestacije koje se dešavaju u Beogradu. Fakulteti pojedinačno žele da budu što više aktivni, jer svjedoci smo da je i obrazovanje postalo deo tržišta. Mi imamo sada u Srbiji, pored 6 državnih univerziteta, imamo maltene isto toliko i 6 privatnih univerziteta. Obrazovanje i samo tržište obrazovanja je već otvoreno i na najbolji mogući način se mogu predstaviti putem sporta. Mnogo je lakše predstaviti univerzitete putem sportskih manifestacija, sportskih klubova, nekih kulturnih manifestacija nego kroz naučne radove. Jer ti naučni radovi sami po sebe nemaju baš toliko mogućnosti, nisu toliko atraktivni da bi mediji o njima pisali. Mogu čak biti dobitnici Nobelovih nagrada, pa se mnogo manje zna nego recimo o nekim sportskim manifestacijama koje se dešavaju. Svima nama je u mislima NCAA, američka univerzitetska nacionalna liga, koja je pojam ne samo za studentski sport, nego za sve sportove kako je to organizovano. I mi bismo željeli ne da budemo kopija nečega jer je to nemoguće, nego da pokušamo da u našoj zemlji studentima omogućimo da kroz studiranje, bavljenjem sportom, utičemo na zdravlje naših studenta, na kraju i ti uspjesi, oni koji se bave sportom, ostaju u najboljim uspomenama, drugo stiču mnoge prijatelje, a mogućnost je, pošto smo danas svjedoci ove ekonomske krize koja nas je pogodila, da kroz sport možemo i da proputujemo, vidimo neke druge univerzitete. Fino je kad neko može da pročita iz knjige nešto kako negdje izgleda ili da čuje od nekoga, ali mnogo još bolje kada je neko sam bio u prilici da to vidi, da uporedi, da razgovara, da razmeni iskustva i da budemo u prilici da mnogi ljudi sa raznih univerziteta dođu i kod nas da vide kako mi živimo i na taj način budemo jedan dio otvorenog društva evropskog kome svi težimo da budemo, znači taj još jedan dio koji nedostaje toj evropskoj mapi, a koje sigurno mi pripada. Savez je prisutan na međunarodnoj sceni, Skupštini Evropske univerzitetske i sportske asocijacije i Međunarodnoj federaciji univerzitetskog sporta. Univerzitetski i sportski savez Srbije je osnivač Evropske univerzitetske sportske asocijacije i osnivač Međunarodne univerzitetske sportske asocijacije FISU. Znači, mi možemo da kažemo da smo od 1953. godine kao jedni od osnivača, pošto Srbija je pravni naslednik ondašnje države Jugoslavije i kroz sve dokumente i statute ovih međunarodnih institucija gdje smo mi punopravni članovi, smo to i dokazali. 1999. godine, eto mogu da kažem neskromno da sam ja bio jedan od 18 ljudi koji je bio potpisnik tog dokumenta da u Beču u decembru 1999. godine formiramo Evropsku univerzitetsku sportsku asocijaciju i da sam ja prvi koji je predložio da krenemo sa evropskim univerzitetskim takmičenjima, ne na nacionalnom nivou, nego kao takmičenje evropskih univerziteta. I da je to tačno, znači 2001. godine Vrbas i Užice su bili gradovi gdje smo organizovali prvi evropski šampionat koji je bio u odbojci. Imajući u vidu da je Srbija odbojkaška velesila, da je odbojka popularna našim univerzitetima. Mi smo bili domaćini i mogu da kažem da je to domaćinstvo obeleženo sa 2 zlatne medalje. Do današnjeg dana mi smo organizovali mnogo više, veliki broj manifestacija, uključujući onu najveću univerzijadu, toliko preko 10 svjetskih evropskih šampionata, što samo po sebi to govori. Mi ćemo biti prisutni na Generalnoj skupštini Međunarodne univerzitetske sportske asocijacije od 6. do 8. novembra u Lozani, u Švajcarskoj ove godine, a sljedeće godine u aprilu mjesecu će biti Generalna skupština Evropske univerzitetske sportske asocijacije gdje će se Beograd predstaviti svim evropskim zemljama na toj Generalnoj skupštini, a dan posle toga će izvršni komitet Evropske univerzitetske sportske asocijacije to uraditi. I neskromno je, nije neskromno reći ako kažem da smo među 5 najuspješnijih evropskih univerzitetskih sportskih saveza, a u okviru FISU-a po rezultatima i po svemu učešću i sve što se dešavalo, sigurno jedna od 15 najboljih
svetskih sportskih asocijacija. Značajnu podršku Savezu pruža Ministarstvo omladine i sporta, koje u okviru svog delovanja promoviše mnogo programa za mlade. Ja moram da kažem da je izuzetno zadovoljstvo, mnogi to govore iz kurtoazije ili možda iz neke želje da protokolarno izraze svoje zadovoljstvo. Ja kažem da suštinski je zaista zadovoljstvo da u strategiji nacionalnoj koji je Ministarstvo omladine i sporta javno publikovalo, univerzitetski sport i školski sport su zauzeli vrlo visoku poziciju od značaja za razvoj sporta u Srbiji, na čemu smo im neizmjerno zahvalni. Takođe, uz podršku i gospodina ministra, gospodina Vanje Udovičića, koji je i ove godine budžetom i prošlogodišnjim budžetom zaista puno doprinio da mi odemo na mnoga međunarodna takmičenja, da se mnoga takmičenja u Srbiji podignu na veći nivo, da neke naše želje i neki zahtevi koji su upućeni prema ministarstvu zaista budu tretirani na nekav način kako zaslužuju i njihova pažnja kroz ovu nacionalnu strategiju za razvoj univerzitetskog sporta to potvrđuje. Kao ovo vaše prvo pitanje koje ste postavili, prisustvo predstavnika ministarstva omladine i sporta na manifestacijama gdje smo mi učestvovali od univerzijade u Koreji ove godine, pa zatim ovog seminara EUSE i podrške za organizaciju evropskih univerzitetskih sportskih igara 2020. doprinosi svemu tome. Mi imamo još neke projekte koje zaista želimo sa ministarstvom da uradimo i mi kao Nacionalni granski savez želimo da otvorimo vrata i za neke druge organizacije nevladine koje postoje, koje se bave univerzitetskim sportom, prevashodno i kroz privatne univerzitete koji postoje u Srbiji, ali i kroz svaki fakultet i kroz svakog pojedinca koji želi da se bavi sportom. I to smo prepoznali u želji da ministarstvo želi i pored ovog univerzitetskog sporta da posveti pažnju i nekim rekreativnim aktivnostima koje se sprovode i koje sigurno za ljude koji su iz profesije, znači sporta, fizičke kulture, fizičko vaspitanje može samo da raduje. Petar Arbutina nam i ove nedelje daje preporuku za čitanje. Knjiga Splin Pariza je nastavak dnevnika samoće Vidosava Stevanovića, našeg poznatog, ili bolje reći jednog od najvećih srpskih živih pisaca. Prethodna knjiga je napravila pravu buru u ovdašnjoj književnoj javnosti i izašla je u 4 izdanja u službenom glasniku. Splin Pariza je njen i smisleni hronološki nastavak, s tim što počinje na početku 21. veka, dočekom 2000. godine, znači faktički te nulte godine, i prati događaje u naredne 4 godine. Mislim da su te 4 godine ključne po Srbiju, budući da dolazi do takozvanih demokratskih promjena i da se nešto što se zove politička paradigma društva značajno menja. Međutim, kako to izgleda iz perspektive jednog pisca, pogotovo iz perspektive pisca emigranta, čoveka koji u svojim dnevnicima i u svojim knjigama ne samo žestoko kritikuje ono što bi se moglo nazvati srpska nacionalna i politička paradigma krajem 20. i početkom 21. veka, nego iznosi i svoje sumnje i svoje nespokoje i sve ono što čini ili strukturalno određuje njegovu samoću pisca i intelektualca. Jer pisac i intelektualac uvek mora da bude sam, uvek mora da svedoči neke nepopularne istine i uvek mora da progovori onda kada o događajima, o stvarima i ljudima svi glasno ćute. Nijedan pisac koji je pokušao da bude političko-ideološki tumač svoga vremena nije uspeo ili je pravio knjige sa promenljivim kvalitetom. Ova knjiga je nešto što umnogome nadilazi svu sličnu literaturu i samim tim u stvari govori najdirektnije o onim stvarima o kojima drugi običavaju da glasno ćute ili ih naravno potiskuju i na margine svog sjećanja, a što je možda još važnije i na margine svoje podsvesti.